Svečanom sednicom i uručenjem oktobarskih priznanja danas obeležen Dan opštine Vlasotince 10. oktobar. Izložbom radova pacijenata dnevne psihijatrijske bolnice ova služba opšte bolnice u Leskovcu obeležila Svetski dan mentalnog zdravlja. Svečanom akademijom koja je održana u Leskovačkom kulturnom centru sinoć obeleženo 120 godina rada i postojanja poljoprivredne škole u Leskovcu. Poštovani gledalci, dobroveče. Počinje Panorama televizije Leskovac i ja sam Jovana Siljković. Svečanom sednicom i uručenjem oktobarskih priznanja danas je obeležen Dan opštine Vlasotince 10. oktobar. Skupu koji je održan u bioskopskoj sali kulturnog centra su pored ostalih prisustvovali Gabriela Grujić, direktorka Kancelarije za dualno obrazovanje i nacionalni okvir kvalifikacija, jedna od ovogodišnjih dobitnika oktobarskih priznanja, i Đorđe Dabić, državni sekretar u Ministarstvu državne uprave i lokalne samouprave. Oktobarska priznanja, pored ostalih, dobili su Vojna bolnica u Nišu, Aleksandar Spasić slikar, Đorđe Stiljković snimatelj i umetnik vizualnih efekata, Hadži Petar Jovanović predsjednik crkvenog odbora parohijskog namestništva Vlasotinačkog, zatim Blagoje Kocić predsjednik udruženja Koce zauvek, Una Gligorijević, učenica 6. razreda osnovne škole Siniša Janić. Gabriela Grujić, doktorka pedagoških nauka i direktorka Kancelarije za dualno obrazovanje i nacionalni okvir kvalifikacija, priznanje je dobila za izuzetan doprinos u razvoju dualnog obrazovanja u tehničkoj školi u Vlasotincu, u kojoj se privode kraju radovi na izgradnji trening centra. A naravno, velika podrška i najznačajnija zahvalnost danas i da ipak predsedniku opštine koji dugi niz godina zaista prepoznaje značaj obrazovanja, ulaganje obrazovanja i zajedno sa timom iz tehničke škole uspeli smo da dobijemo sredstvo u iznosu 2,5 miliona evra da izgradimo ovaj trening centar. U ime Ministarstva državne uprave i lokalne samouprave obratio se Đorđe Dabić, državni sekretar u ovom ministarstvu. Vlasotince se kroz godine sve više infrastrukturno razvija i uveren sam da će sledećeg oktobra rezultata biti još više. U Ministarstvu državne uprave i lokalne samouprave imate pouzdanog i sigurnog partnera za sve poduhvate kojima unapređujete kvalitet života vaših građana. Podsjetio bih da smo iz ministarstva pomogli da Vlasotince među prvima dobije jedinstveno upravno mesto i u njega uložili 6,5 miliona dinara. Također smo pomogli rekonstrukciju ambulante u Donjoj Lopušnji i uložili smo u modernizaciju rada lokalne samouprave kroz primjenu e-servisa. Svečanu sednicu zvanično je otvorio Zoran Stamenković, predsednik Skupštine opštine Vlasotince. Govoreći o važnim projektima koji imaju za cilj poboljšanje uslova za život stanovnika ove lokalne samouprave, predsednik Vlasotinačke opštine Bratislav Petrović najavio je dodatno ulaganja za oblasti poput infrastrukture i obrazovanja. U godinama pred nama nadam se da ćemo uz veliku pomoć Republike, jer to ne možemo sami, uspeti da realizujemo velike projekte kao što su novi most na Južnoj Moravi, izgradnja postrojenja za preradu otpadnih voda, izgradnja kanalizacije u selima, obilaznica oko Vlasotinca, rekonstrukcija naše fabrike vode, a pre svega toga nadam se i rekonstrukciji dogradnje vrtića za našu decu. U okviru obeležavanja Dana opštine Vlasotince prikazan je i film Između dva oktobra, u kojem su predstavljeni rezultati rada lokalne samouprave postignuti u proteklih 12 meseci. Izložbom radova pacijenata dnevne psihijatrijske bolnice, ova služba opšte bolnice u Leskovcu obeležila je Svetski dan mentalnog zdravlja. Izložba je prodajnog karaktera i sav prikupljeni novac biće iskorišćen za nabavku materijala za radno okupacione tretmane pacijenata i bolju psihosocijalnu rehabilitaciju i ponovno vraćanje u društvenu sredinu, rekla je ovom prilikom načelnica službe psihijatrije Jovana Živić. Okupili smo se da ukažemo na to koliko je važno mentalno zdravlje, jer se nažalost beleži ekspanzija psihijatrijskih bolesti, naročito posle korone, kao i na probleme sa kojima se pacijenti suočavaju u delu njihove stigmatizacije u društvu, naglasila je načelnica službe psihijatrije dr. Jovana Živić.
Napomenula je da je značajno na vreme uočiti prve psihičke nestabilnosti člana porodice ili osobe iz okruženja, time sprečiti pogoršanje bolesti jer često su ovi problemi razlog prevremenog penzionisanja srednje populacije još uvek radno sposobne. Vrlo je važno na vreme i rano detektovati prve psihičke promene, prve psihičke nestabilnosti. Vrlo često mi sami ih možda i ne prepoznamo. Ali ako nam porodica ili okruženje sugeriše, vidi promenu u našem ponašanju, u raspoloženju, načinu reagovanja, da smo poremetili spavanje, apetit, da smo bezvoljni, da nam se ne ide na posao, da imamo što manje motivacije, vrlo je važno da se na vreme javimo i obratimo za stručnu psihijatrijsku pomoć, je sve što se na vreme postavi dijagnoza, terapijske mogućnosti su mnogo efikasnije i bolje. U službi psihijatrije opšte bolnice u Leskovcu funkcioniše i dnevna bolnica kao parcijalna hospitalizacija. U njoj se pacijenti leče tokom prepodneva i dnevna bolnica kao takva leči pacijente psihofarmacima, zatim okupaciono-radnom terapijom, zatim zdravstvenom edukacijom pacijenata se bavi i psihosocioterapijom. A cilj čitavog tog lečenja jeste brzo vraćanje u radnu sredinu i brzo vraćanje svom porodičnom okruženju. Inače, Svetski dan zdravlja ustanovila je Svetska zdravstvena organizacija 1992. godine. Svečanom akademijom koja je održana u Leskovačkom kulturnom centru sinoć je obeleženo 120 godina rada i postojanja poljoprivredne škole u Leskovcu. Osnovana davne 1904. godine, ova ustanova prošla je kroz više etapa u svom razvoju, pružajući priliku učenicima da stiču teorijska i praktična znanja u oblastima poljoprivrede i proizvodnje i prerade hrane. U međuvremenu promene su se dešavale, škola je rasla, sređivala se, tako da i dan danas postojimo i trudimo se da još više osavremenimo školu time što ćemo pomoći učenicima da što bolje savladavaju svoje radne zadatke i postanu dobri ljudi. Nastava je u ovoj ustanovi osavremenjena poslednjih godina uvođenjem dualnog modela obrazovanja kao i opremanjem informatičkog kabineta, zatim prostora za časove fizičkog vaspitanja kao i nabavkom opreme donacije Evropske unije u okviru projekta podrška srednjem stručnom obrazovanju. Još neke od investicija su postavljanje ograde, rampe za osobe sa invaliditetom i zamena stolarije. Podsjetio je Vladimir Branković, zamenik sekretara Skupštine, dodajući da je za oblast obrazovanja iz lokalnog budžeta za 2024. izdvojena suma od preko 1.400.000.000 dinara. Nastavit ćemo sa daljim investicijama na polju obrazovanja i vaspitanja i podržat ćemo rad vaše škole i u buduće. Lokalna samouprava uvek će biti partner koji će stajati sa vama rame uz rame. Moramo da put koji su naši preci započeli nastavimo da trasiramo i dalje još bolje i još sigurnije kako bismo iz ove škole iznedrili još dosta generacija uspešnih đaka. Srećan dan škole još jednom. Stirasti moj zeleni bore. Ovom prilikom uručene su zahvalnice za doprinose radu i razvoju ove vaspitno-obrazovne ustanove koje su pripale gradonačelniku Leskovca Goranu Cvetanoviću, arhijerijskom namesniku Leskovačkom protojereju Daliboru Stefanoviću i drugim zaslužnim pojedincima. Priređen je i prigodan kulturno-umetnički program. U nastavku Panorame saznaćete koliko učenika je uzelo učešće na javnom času stripa koji je održan u dvorištu osnovne škole Josip Kostić u Leskovcu. Korisnici u kojim ulicama će sutra privremeno biti bez električne energije i kako nas vreme očekuje narednih dana. Izložba radova nastalih na 30. jubilarnoj likovnoj koloniji na krilima mašte priređena je u Domu kulture Tihomir Rakić-Veljko u Pečenjevcu. Radovi 22 učenika Leskovačkih osnovnih škola nastali tokom petodnevnog boravka na Vlasinskom jezeru sada krase zidove ove ustanove kulture.
O trnovitom putu od nastanka ideje o ovoj koloniji do njene realizacije govorili su Ljubiša Aranđelović, njen idejni tvorac, kao i umetnici Bratislav Bata Anđelković i Dejan Nedeljković. Njima su ovom prilikom uručene zahvalnice za doprinos razvoju ove kolonije, kao i gradonačelniku Goranu Cvetanoviću za podršku koju pruža lokalna samouprava grada Leskovca. Odavde iz ove kancelarije krenuli su snovi i mašta. I film je sam kazao do 5. i 6. kolone, 12. kolone, kad je došao jedan čovek na vlast u Leskovcu, razumeo je moju ideju. I od tada je kolonija postala institucija, jer nas je podržao, dao nam je krila da letimo visoko. Smatram da je ovo jedna odlična baza za budućnost dece koja žele da dalje krenu ovim putem. Ja bih ovom prilikom rekao i to da grad Leskovac od sveobuhvatnog budžeta izdvaja 10% za kulturu, samim tim gradonačelnik kao dobar domaćin sagledava sve ono što može da pruži i da razvoj dece ide jednim pravim putem. Nadam se da će budućnost naše zemlje svetleti kulturom, kao što je naša kultura bila još od Svetog Save poznata po divnim freskama, crkvama, umetnosti koja je čuvena i svetom proslavljena, da kao narod budemo svetlom kulturom, a tome likovna umetnost mnogo doprinosi. Naglašavajući značaj kontinuiteta održavanja ove kolonije, gradonačelnik Goran Cvetanović je pokrenuo inicijativu da njen idejni tvorac Ljubiša Aranđelović bude predložen za jednog od dobitnika oktobarske nagrade grada Leskovca. Danas u okviru Dečje nedelje, u skladu sa sloganom "Ja sam dete, imam plan, tolerancija i ljubav za svaki dan", slavimo dečje talente i nova prijateljstva, ali se i podsjećamo svoje dužnosti da im pružamo što bolje uslove za njihovu edukaciju i odrastanje. Čestitam organizatorima kolonije izložbe i svim učenicima osnovnih škola koji su učestvovali, kao i nastavnicima koji su radili zajedno sa njima. Grad Leskovac će nastaviti da bude pokrovitelj ove divne manifestacije u narednom periodu. U ime domaćina obratio se Miroslav Stanojević, direktor Doma kulture Tihomir Rakić-Veljko u Pečenjevcu. Izuzetno nam je čast i ponos što smo se okupili ovde, da već 30 godina se okupimo na jednu lepu i divnu manifestaciju. Malo je ustanova koji se mogu pohvaliti ovim kontinuitetom koji traje već 3 decenije. Ali ovu 30. dečju likovnu koloniju nećemo pamtiti samo po jubileju, već ćemo pamtiti po izvanrednim radovima koje su deca naslikala rukom i perom. Ovom prilikom prikazan je i film o likovnoj koloniji Na krilima mašte, snimljen u okviru serijala Sa kolena na koleno, autora Nebojše Jankovića. Javni čas stripa održan je danas u dvorištu osnovne škole Josif Kostić u Leskovcu, gde je 500 učenika ove vaspitno-obrazovne ustanove danas crtalo prema svojim inspiracijama. Ova jedinstvena manifestacija u Leskovcu ove godine održava se 8. put zaredom. Učenici osnovne škole Josif Kostić u Leskovcu, njih 500, danas u dvorištu škole imali javni čas stripa. Pa ja sam počela da crtam anđelski hor i onda sam mislila da nacrtam Bogorodicu kako drži novorođenče Isusa Hrista. Onda na trećoj slici sam mislila da nacrtam neki manastir ili našu crkvu i to onda da predam. Dobila sam neku ideju kako bih voljela da ovde nacrtam srećno sunce, a ovde da pada kiša i posle duga da se pojavi. Ja evo crtam gusenicu kako se pretvara u leptira. Meni je baš drago što je naša škola pokrenula ovu radionicu. Prisutne učenike i organizatore u ime lokalne samouprave pozdravila je zamenica gradonačelnika Lidija Dimitrijević. Ona je naglasila da će lokalna samouprava kroz projektne aktivnosti nastaviti da podržava ovakve programe, a mladim crtačima poželjala da naprave dobre stripove i postanu ljubitelji ove umetnosti. Danas se nalazimo u dvorištu najstarije škole u Leskovcu, koja će već sutra na dan grada primiti oktobarsku nagradu grada Leskovca medalju.
Ova vaspitno-obrazovna ustanova sa ulaganjem od 130 miliona dinara u potpunosti je renovirana. Lokalna samouprava prepoznaje značaj kulture i u ovom slučaju stripske umetnosti. U okviru konkursa za finansiranje i sufinansiranje projekata iz oblasti kulture, finansijski je podržano 45 projekata sa iznosom od 12 miliona 840 hiljada dinara. Konkretno za dva projekta udruženja ljubitelja stripa i pisane reči Nikola Mitrović-Kokan izdvojeno je ukupno 900 hiljada dinara. Nastavit ćemo da pružamo podršku i u buduće, jer sadržaj koji je cilj da imaju promociju mladih stvaralaca jesu ponos našeg grada. U ime škole stripa Nikola Mitrović-Kokan, organizator ovog programa, Marko Stojanović je zahvalio na podršci gradu, koji je ove godine održan zbog velike zainteresovanosti škola u Leskovcu iz dva dela. Prvi deo je bio 25. septembra, učestvovali su škole Vožd Karađorđe, Vuk Karadžić, Svetozar Marković, Kosta Stamenković, Vasa Pelagić i Josif Kostić, a drugi deo se održava upravo iza mojih leđa, znači gde oko 500 učenika nastaje, rade strip kajši, nastaju crteži upravo iza naših leđa. Meni je jako drago takođe da smo mi danas ovde, desetak dana nakon što smo dobili jedno od najznačajnijih priznanja koje mogu da se dobiju u Srbiji, a to je nagrada Srećko Jovanović za doprinos srpskom stripu i afirmaciju devete umetnosti. Danas je održan drugi čas za redom, a ukupan broj dece iz osnovnih škola u gradu koji je učestvao ove godine je 1700. Grad Leskovac će u subotu 12. oktobra biti domaćin RTS Krosa, koji će okupiti veliki broj mališana preškolskog uzrasta, učenika osnovnih i srednjih škola, predstavnike vojske i policije. Najavili su na konferenciji za medije u središtu grada predstavnici lokalne samouprave i osnivač i direktor ove manifestacije Stevan Kovačević. 33. po redu RTS Krose u gradu na Veternici održava treću godinu za redom. Početak je zakazan za 9 časova, a nakon završetka svih trka biće dodeljena priznanja, od kojih će 6 odličija pripasti deci i mladima koji se profesionalno bave atletikom. Stevan Kovačević, osnivač i direktor ove manifestacije, podsjetio je ovom prilikom da je pored Zaječara i Leskovac zaslužan što je RTS Kros od jednodnevnog takmičenja prerastao u manifestaciju koja se održava 365 dana, izrazivši zadovoljstvo što se grad na Veternici njoj vratio pre 3 godine. Kada je takmičarski segment u pitanju, mi imamo najavu da će preko sutra na hipodromu doći i grupa najboljih u ovom trenutku kenijskih trkača koji su negde na proputovanju i kroz Evropu. Isto tako očekujemo dolazak jednog Rumuna i jednog Rusa koji su učestvovali i prošlog vikenda u Požarevcu. Gradski većnik Aleksandar Pejčić istakao je važnost održavanja ovakvih događaja i ulaganja u sport i infrastrukturu. Tako mi danas imamo 7 kolektivnih sportova koje se takmiče u višem rangu, kao i mnogi pojedinci koji donose i sa evropskih takmičenja medalje, a i sa nacionalnih takmičenja. Takođe moram istaći da grad Leskovac ulaže u svoju infrastrukturu. Prošle godine smo otvorili naš predivni stadion, naš biser grada, gde će 12. oktobra u 20:45 da se odigra jedna međunarodna utakmica između Srbije i Švajcarske. Ovom prilikom je upućen poziv Leskovčanima da sutra u okviru obeležavanja Dana grada prisustvuju konjičkim trkama, koje će tradicionalno biti organizovane na hipodromu. Kako je najavljeno, trka za pehar gradonačelnika biće održana u 16. sati. Zbog izvođenja radova na rekonstrukciji mreže u petak 11. oktobra bez struje će privremeno biti meštani 12 ulica u Leskovcu, obaveštavaju iz elektrodistribucije. U vremenu od 8 sati i 30 minuta do 10 časova i 30 minuta bez struje će biti meštani na sljedećim lokacijama: Blagoja Nikolića od broja 22 do broja 43, Dositeja Obradovića od broja 36 do broja 91, Porečka od broja 18 do broja 91, Starine Novaka i Zeke Buljubaše.
Istog dana u vremenu od 10:30 do 12:30 bez struje će biti stanovnici sljedećih ulica: AC Đorkovskog, broj 6, 7 i 8, 27. mart od broja 27 do broja 62, Gavrila Principa od broja 15 do broja 92, Kozaračka broj 84, 89 i 91, Veternička, Vlajkova broj 153 i Zejnela Ajdinija od broja 40 do broja 89. I da pogledamo kakvo vreme meteorolozi najavljuju za naredne dane. Vreme sutra u većini mesta osetno hladnije. Prolazno oblačenje sa kišom i lokalnim pljuskovima, ponegde praćenim grmljavinom, uz pojačan severozapadni vetar sa severa i zapada Srbije, prepodne će se brzo proširiti na ostale predele, uz istovremeni prestanak padavina prvo u Vojvodini. U drugom delu dana prestanak padavina u svim predelima uz delimično razvedravanje. Najniža temperatura od 9 do 16, a najviša dnevna od 18 na zapadu do 25 stepeni na istoku zemlje. Očekivana biometeorološka situacija izazvaće uobičajene tegobe kod većine hronično obolelih. Oprez se savjetuje srčanim bolesnicima i astmatičarima. Glavobolja i nesanica su moguće meteoropatske reakcije. Svim učesnicima u saobraćaju se preporučuje pojačana pažnja. Prvog dana vikenda u subotu ujutro na jugozapadu, jugu i jugoistoku Srbije mestimično magla ili niska oblačnost, u ostalim krajevima vedro. Tokom dana pretežno sunčano, vetar slab i umeren, na istoku Srbije jak severozapadni, do kraja dana u skretanju na jugoistočni. Najniža temperatura od 8 do 12, a najviša od 16 do 19, na istoku do 22 stepena. Za nedelju meteorolozi najavljuju posle hladnog jutra u toku dana malo i umereno oblačno sa dužim sunčanim intervalima. Vetar slab promenljiv u košavskom području i umeren jugoistočni. Najniža temperatura od 3 do 9, a najviša od 19 do 22 stepena. Prema prognozi vremena za narednih 5 dana, od 14. do 18. oktobra, suvo i stabilno sa dužim sunčanim intervalima, jutra hladna, a dnevna temperatura u granicama proseka za drugu dekadu oktobra. Sledi još jednom pregled najvažnijih vesti. Svečanom sednicom i uručenjem oktobarskih priznanja danas obeležen Dan opštine Vlasotince 10. oktobar. Izložbom radova pacijenata dnevne psihijatrijske bolnice ova služba opšte bolnice u Leskovcu obeležila Svetski dan mentalnog zdravlja. Svečanom akademijom koja je održana u Leskovačkom kulturnom centru sinoć obeleženo 120 godina rada i postojanja poljoprivredne škole u Leskovcu. Ove ostale vesti možete pronaći i na našem sajtu www.tvl.rs. Bila je ovo Panorama televizije Leskovac. Ostanite i dalje uz naš program. Prijatno večer.